11 Ćosić Đorđe, 14 Vojaković Siniša, 19 Mirić Marko, 21 Bozinčić Dejan, 23 Vladjer Stojan, 24 Janičić Nemanja, 69 Vujak Prija Srđan. Grupa Bosca, 62 Kotić Jovan, 6 Jakutović Demir, 7 Hajku Saša, 13 Milutinović Zoran, 16 Marković Bojan, 17 Čomo Denis, 26 Rumić Nebojša i kapitelj ekipe igračka broj 23 Vranje Stojan. Ekipa Tuzla City broj 13 Muminović Azir, 3 je Pendić Sami, 7 Kutić Nermin, 4 Kutić Sari, 4 Kutić Jovo, 25 Kutića, 30 Kutić Ajdin, 51 Kutić Park Vojo, 55 Sestar Ivan, 77 Zlatković Nemanja. Grupa Tuzla City, 27 Pejić Nevres, 8 Zituini Nasim Faruk, 17 Ramić Misar, 19 Kovnić Amar, 22 Burić Samir, 26 Hasanović Misar, 99 Mešanović Belmin. Kapitel ekipe i krasa brev 3 Efendić Samir. Dalšu utakmicu sudiće glavni sudija Petri van Sarajevo. Prvi pomoćni Ibris Bego i Sena Pravnik. Drugi pomoćni Beljo Davor Mostar. Delegat utakmice Marić Radika Bijedna. Kaplar Semir Storac posmatra suđenja. I četvrti je sudija Šejlović Amir Sarajevo. Ovo je sveća, zato je daj.
Ja, ja, ja.
Thank you.
si pošao tendenciju gore, da nam odigraš ti vješi. Thank you.
Thank you.
Ko? Ko? Thank you.
meni to sredinu slobodno, vidi slobodno, pa nema niko riječi, slobodno. Ajde, sad, ajde, sad, ajde, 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 Thank you.
u ekipi tu za sjeti i u napušte i nešto vremena što su teme. Thank you.
Thank you.
počaj se, bro, ti stojiš. Počaj se. Svite igru napušta igrača brend 13 Mominović Azir. U igru ulazi igrača brend 27 Pedić Mladić. Thank you.
Thank you.
riješite, znaš što ste dobili na stranu da vam može dati loptu. Za mora ne nabija. Vidi neko na stranu da može uzeti. Gotovo je kraj.
ja svoj ekipa bili, pa ko hoće.